بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Hvala Allahu, gospodaru svih svjetova, neka je blagoslov i selam na posljednjeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu i na sve njegove ashabe i prijatelje, kao i na sve sljedbenike njegovog sunneta i puta do sudnjega dana. Amin ya rabbil alamin. A nakon toga, assalamu alaikum wa rahmetullahi ta'ala wa barakatuhu. Ovo je 13. noć 5. mjeseca po hidžri Džumad al-Ula 1428. godine po hidžri Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Izražavamo zahvalnost Allahu subhanahu wa ta'ala na njegovim mnogobrojnim i prelijepim blagodatima kojima nas je obasuo, i kažemo mu: mi gospodaru naš ne negiramo i ne niječemo nijednu tvoju blagodat prema nama. Jedna od tih svakodnevnih i mnogobrojnih blagodati prema nama, draga moja braćo, jeste što se večeras okupismo ovdje u ovom mubarek mjestu da nešto progovorimo o Allahu i subhanahu wa ta'ala vjeri i da nešto naučimo našoj plemenitoj i uzvišenoj vjeri. Kao što znate, draga moja braćo, naša ustaljena praksa još od prije 2,5 mjeseca jeste da svake hefte držimo utorkom poslije akşam namaza jedno predavanje iz prakse Rasulullah sallallahu alaihi wasallam i o životu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, uzimajući pouke i poruke kao i propise iz njegovog života, iz njegovih postupaka i riječi. Kao što znate, mi smo već desetak predavanja održali na tu temu u Ibarčanskoj džamiji, za koje molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam upiše u dobra djela i da one koji su učestvovali u svemu tome upiše od svojih dobrih robova, ja rob. Zatim smo Allahom subhanahu wa ta'ala dozvolom i voljom odlučili da ta predavanja nastavimo u ovom prelijepom mesjidu jedno vrijeme, moleći Allah subhanahu wa ta'ala za pomoć i uputu. U tim našim prethodnim predavanjima, draga moja braćo, smo govorili o neposrednom dolasku Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam i o stanju čovječanstva i stanovnika zemlje neposredno prije dolaska Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam sa posljednom poslanicom i sa vjerom islamom, koja će ostati validna i savršena do sudnjega dana. Zatim smo govorili o životu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam sve do njegove 40. godine, kada je on i dobio poslanicu od Allaha jalla wa ala, kada je Allah subhanahu wa ta'ala počeo objavljivati našem poslaniku i miljeniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam objavu. I na našem zadnjem predavanju smo govorili i citirali smo hadis Aisha radijallahu anha, koja opisuje na koji način je po prvi put Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam došao u kontakt i susret sa plemenitim melekom Džibrilom alaihi salatu wassalam, i na koji način je počela objava od Allaha subhanahu wa ta'ala. Taj hadis bilježe Buhari i Muslim u svojim zbirkama hadisa, a to su najvjerodostojnije dvije zbirke hadisa i uopšte knjige nakon Allahove subhanahu wa ta'ala knjige ovoj našoj vjeri. An Aishata radijallahu anha أنها قالت: أول ما بدي رسول الله صلى الله عليه وسلم من الوحي الرؤيا صالحة، وفي رواية صادقة، فكان لا يرى رؤيا إلا جاءت مثل فلق الصبح. كاجة عائشة رضي الله عنها وهم حديثه كيف تسمى صلى الله عليه وسلم إن شاء الله تعالى برمستي إزواجتي بوكي بوكي زوج حديثة كوية سمنوك بروينة إذا هم مليجانستنة إبريدنة كوية زاستوجوا دراجة مويا براتشو يدنو بوتوانية أنا دراجة مويا براتشو ukoliko se one nama nude ovdje ispred nas i u našim mesdžidima na veoma bliskoj, dakle, udaljenosti od naših kuća i od naših mjesta. Kaže Aisha radijallahu anha, prvo što je počelo poslaniku sallallahu alejhi ve sellem od objave jeste lijepi, a u drugoj predaji stoji istiniti snovi. Neposredno prije nego što je Allah dželle veala počeo objavljivati Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem objavu Kur'an, poslanik je sanjao razne snove. I ti snovi, draga moja braćo, su bili objava od Allaha dželle ve ala. I oni bi se, kako kaže Aisha radijallahu anha, obistinili i ostvarili u javnosti i na javi poput svitanja zore. Tako su bili jasni i očiti i istiniti. Zatim kaže Aisha radijallahu anha, govoreći o neposrednom događanju poslaniku sallallahu alaihi wa sallam i o neposrednim događajima poslaniku sallallahu alaihi wa sallam, dakle prije silaska objave, thumma hubbiba ilayhi al-khala wa kana yakhlu bi ghar Hira fa yatahannathu fihi wa huwa at-ta'abbud al-layali dhawati al-'adad qabla an yanzi'a ila ahlihi wa yatazawwadu li dhalika thumma yarji'u ila Khadija fa yatazawwadu li mithliha hatta ja'a al-haqq wa huwa fi ghar Hira. Kaže Aisha radijallahu anha, prije samog silaska objave
poslaniku sallallahu alaihi wa sallam se omililo da se osamljuje sa Allahom subhanahu wa ta'ala i da provodi vrijeme sa gospodarom svih svjetova. Mjesto za osamljivanje sa Allahom jalla wa ala izabrao pećinu Hira, koja se nalazila na jednom od mnogobrojnih mekanskih brda, visokih brda. Tu se poslanik sallallahu alaihi wa sallam osamljivao razmišljajući o Allahu jalla wa ala, o njegovim stvorenjima i obožavajući Allaha subhanahu wa ta'ala čineći mu ibadet. Na taj način se poslanik sallallahu alaihi wa sallam pripremao za jedan najveći emanet i najveći i najteži teret, a to je nošenje poslanice i nošenje emaneta Allahu subhanahu wa ta'ala vjere. Određeni broj noći bi provodio Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam u pećini Hira, u ibadetu i u razmišljanju. Zatim, kada bi mu nestalo pokudbine i opskrbe, sišao bi do svoje žene Hadidže radijallahu anha, opskrbio se za sljedeću sezonu ibadeta i ponovo se vratio u pećinu Hira. Sve dok mu nije jedne noći se dogodila jedna veoma čudna stvar i jedan veoma čudan događaj. Sve dok mu nije došla istina i dok mu nije došao melek Džibril alejhi salatu vesselam. Ajša radijallahu anha kaže: "Hatta ja'a al-haqqu wa huwa fi ghari Hira." فقال له اقرا قال ما انا بقارئ قال فاخذني فغطني حتى بلغ مني الجهد ثم ارسلني فقال اقرا قال ما انا بقارئ قال فاخذني الثانيه فضمني حتى بلغ مني الجهد ثم ارسلني فقال اقرا قال ما انا بقارئ قال فاخذني فغطني الثالثه ثم ارسلني فقال اقرا باسم ربك الذي خلق خلق الانسان من علق اقرا وربك الاكرم. كاجا عائشه رضي الله عنها sve dok jedne noći nije poslanik sa srlem doživio jednu veoma čudnu stvar, jedan veoma čudan događaj. Došao mu je melek Džibril. Džibril, koga je Allah jalla wa ala odlikovao iznad svih meleka. To je najbolji Allah subhanahu wa ta'ala melek. I Allah jalla wa ala ga u Kur'anu naziva Al-Amin, povjerljivi. I Allah ga je zadužio da dostavlja objave, odnosno Allah subhanahu wa ta'ala govor svim Allahu subhanahu wa ta'ala poslanicima. Džibril alaihi salatu wa salam je ogromne snage, kako kaže Allah dželle ve ala u Kur'anu, allamahu šedidul kuva, poučava ga onaj koji ima ogromnu snagu, to jeste Džibril alejhi salatu vesselam. Džibril ima ogromnu veličinu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga vidio u liku u kojem ga je Allah dželle ve ala stvorio dva puta. Kaže poslanik sallam: "Ra'aytuhu wa lahu 600 janah." Kao postoji kod Buhari i Muslima, vidio sam Džibrila u liku u kojem je stvoren i na njemu je bilo 600 krila. A u drugoj predaji, odnosno u nastavku ovog hadisa stoji, kaže: "Wa khalquhu sadun ma bayna al-ufuq." Kaže: "Vidio sam Džibrila u obliku u kojem je stvoren, a njegova veličina je zauzela prostor između nebesa i zemlje, i njegova veličina, draga moja braćo, je zauzela i prekrila prostor, odnosno horizonte." To je Džibril alejhi salatu vesselam. Ogromni Allahu subhanahu wa ta'ala melek, i snažni Allahu subhanahu wa ta'ala melek. I onda je došao Muhammedu sallallahu alaihi wasallam. Poslanik nije znao ko je Džibril, niti mu se Džibril predstavio, već mu je samo rekao: "Uči, čitaj." Poslanik je mislio da on traži od njega da čita nešto što je napisano. Zatim mu na osnovu toga i uzvraća i odgovara, pa kaže: "Ma ene bi qari'in." Kaže poslanik: "Ja ne znam čitati." Kaže Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: "Jer poslanik nikada nije učio ni čitati ni pisati." Pa ga je Džibril svojom izuzetnom i ogromnom snagom uhvatio, prekrio ga svojom veličinom i stegao ga, toliko, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da sam osjetio bol i muku i napor. Zatim me pustio i rekao mi: "Iqra, čitaj." Poslanik mu isto odgovorio: "Ma ene bi qari'in." Ja ne znam čitati. Zatim je Džibril alejhi salatu ve selam ponovo dohvatio i prihvatio Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Zatim ga prekrio svojom veličinom i stegao ga, toliko dok nije osjetio napor i muku. Zatim ga je pustio i rekao mu: "Iqra, uči, čitaj." Rekao: "Ja ne znam čitati." Zatim je Džibril uradio to i treći puta, a nakon toga je rekao: "Uči u ime gospodara tvoga koji stvara. Stvara čovjeka od kapljice, odnosno od ugruška. Uči i čitaj, plemenite gospodar tvoj koji poučava peru i koji poučava insana onome što ne zna." Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem se prestravio i preplašio. Po prvi put se njemu događa nešto ovako. Džibril je otišao, niti mu je rekao: "Ja sam Allahov poslanik." Niti mu je rekao: "Ti si odabran od Allaha jalla wa ala." Niti mu je rekao: "Šta je ovo što mu je citirao?" Džibril alejhi salatu vesselam je otišao.
Poslanik sallallahu alejhi ve sellem šta radi? Kaže Aisha radijallahu anha, "Faraja biha Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem yarjufu fuaduhu wa fi riwayah bawadiruhu, fa dakhala ala Khadija binti Khuwailid, fa qala zammiluni zammiluni, fa zammaluhu hatta dhahaba anhu ar-raw'u, fa qala Khadija wa akhbara al-khabar, qala laqad khashitu ala nafsi, qala kalla wallahi ma yukhzika Allah abada, innaka latasilu ar-rahim wa tahmilu al-kalb wa taksibu al-ma'dum wa taqri dhayfa wa tu'inu ala nawaib al-haq." Kaže Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je otišao prestravljen i preplašen Khadija radijallahu anha. Saša otišao u svojoj kući, ušao u svoju kuću i sav preplašen kaže Khadiji: "Prekrijte me, prekrijte me." Ne bi li otišla ova strah od njega? Tako su ju radili, prekrili su ga sve dok nije otišla strah od Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Zatim je on rekao Khadija radijallahu anha, ispričao je šta mu se dogodilo. Kaže: "Wallahi, ja se plašim za sebe. Tako mi Allaha, ja se bojim za sebe. Bojim se da nisu to šejtanski i džinski napadi. Bojim se da ne poludim, jer ne znam što je ovo, veoma čudna i strašna stvar." Zatim mu Khadija radijallahu anha nastupa sa svojim mudrim postupcima i sa svojim utjehama, kao što radi svaka pametna i dobra žena. Kaže: "Ne, tako mi Allaha, tebe Allah nikada neće poniziti. Allah tebe neće poniziti." Zbog čega? Khadija kaže, navodio na sljedeće dokaze: "Zbog toga što ti uspostavljaš i održavaš rodbinske veze, wa tahmilul kel, i zbog toga što ti braniš i pomažeš slabe ljude, nemoćne ljude, wa taksibul ma'dum, i zbog toga što si ti prvi kada je u pitanju pomaganje siromaha, wa taqri dhayf, i ti ugošćuješ i počašćuješ goste, odnosno musafire, wa tu'inu ala nawaibil haq, i ti si taj koji pomažeš ljudima kada im je najteže i u najtežim situacijama." Khadija radijallahu anha je smirila malo Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Zatim, šta je uradila? Poduzela je drugi veoma mudar i pametan korak. Otišla je kod najučenijeg čovjeka koji je imao najviše šerijatskog znanja u Mekki, a to je njen amidžić Waraqa ibn Naufel. Pa kaže Aisha radijallahu anha: "فانطلقت به خديجة حتى أتت به ورقة ابن أوفل ابن عمها وكان شيخا كبيرا قد عمي وكان امرأ قد تنصر في الجاهلية وكان يكتب الكتاب بالعبرانية فيكتب الإنجيل بالعبرانية وفي رواية بالعربية ما شاء الله يكتبه فقال له خديجة: "يا ابن عمي اسم من ابن أخيك." فقال له ورقة: "يا ابن أخي ماذا ترى?" فأخبره رسول الله صلى الله عليه وسلم خبر ما رأى فقال له ورقة. Otišla je Khadija radijallahu anha kod Amidžića svoga, povela je poslanike kod svoga Amidžića, Waraqa ibn Naufela, starog čovjeka, slijepca, koji je bio primio vjeru Isa alaihi salatu wasalam. Dakle, čistu vjeru koju je Allah subhanahu wa ta'ala objavio Isa alaihi salatu wasalam, to je normalno islam. I ovaj Waraqa je imao, kao kaže, 80 godina. Bio je slijepac, a znao je hebrejski jezik i pisao je Injil, knjigu koju je Allah subhanahu wa ta'ala objavio Isa alaihi salatu wasalam, na hebrejskom jeziku, odnosno na arapskom, što je drugom rivajetu, onoliko koliko je Allah subhanahu wa ta'ala htio. Zatim mu je Khadija rekla: "O moj amidžiću, poslušaj ovog svog bratića šta ti veli, on ima nešto da ti kaže." Zatim mu je Waraqa rekao: "O sine brata mom, reci šta imaš, iznesi šta imaš da mi kažeš." Zatim mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ispričao šta mu se dogodilo u brdu Hira. Zatim Waraqa ibn Naufel istog trenutka prepoznaje šta se dogodilo poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem i šta je to i kakva je tajna tog događaja. Kaže: "Hada an-namus alladhi nazzala Allahu ala Musa." Kaže mu: "To je tako mi Allaha, Džibril koji je silazio Musa alejhi salatu vesselam. To je melek Džibril koji je silazio Musa'u i svim poslanicima." Kaže Waraqa ibn Naufel: "Eh, kad bi samo bio jak i mlad čovjek, kada te bude tvoj narod istjeravao, i kada bi samo bio ja živ, kada te bude tvoj narod istjeravao i proganjao." Poslanik sallallahu alejhi ve sellem začuđen: "Evo muhriđijehum?" Reče mu: "Zar će me oni proganjati i istjeravati? Sam začuđen, kako da me proganjaju i istjeravaju, ja sam najugledniji među njima, i ja sam čovjek koji je povjerljiv među njima." Kaže Waraqa ibn Naufel: "Lam yati rajul qattu mithli ma ji'ta bihi illa audi." Kaže Waraqa: "Jedan poslanik, jedan čovjek nije došao sa onim sa čime si ti došao i ono što si ti donio, a da mu se nisu suprotstavili, a da ga nisu proganjali i da mu nisu izrazili neprijateljstvo." Wa yudrikni yawmuka ansurka nasran mu'azzara. I kaže: "Ukoliko ja doživim taj dan i to vrijeme kada ti budeš pozivao u vjeru i kada budeš proganjan, ja ću te na svaki način pomoći i podržati." Kaže Waraqa ibn Naufel. A u drugoj predaji stoji: "Thumma lam yanshab an tuwfiya Waraqa wa fatara ar-rahyu fatara." Zatim nakon kratkog vremena kaže Aisha radijallahu anha: "Waraqa je preselio
i prekinula se jedno vrijeme sila za kobije Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam. Ovo je, draga moja braća, taj hadis koji govori kako je počela silaziti objava Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam. On je vjerodostojan, čiju vjerodostojnost nema nikakve sumnje, jer ga bilježe Buhari i Muslim. A sada ćemo navesti 22 poruke i poruke iz ovog veličanstvenog i prelijepog hadisa Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Prva pouka i poruka, draga moja braćo, jeste ovaj hadis nam opisuje najsrećniji trenutak za cijelo čovječanstvo, draga moja braćo, kada je najbolji i najlepši stvoritelj Allah subhanahu wa ta'ala počeo da objavljuje svoju najbolju knjigu, Kur'an, preko svojeg najboljeg poslanika Džibrila alejhi salatu vesselam svojem najboljem poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Ovo je trenutak, draga moja braćo, kada je Allah subhanahu wa ta'ala počeo da spušta svoje svjetlo na zemlju, koje je, draga moja braćo, lijek za srce, za dušu i za tijelo. To je knjiga i to je Allahovo subhanahu wa ta'ala svjetlo koje garantuje, draga moja braćo, red na zemlji. I najbolji poredak na zemlji je poredak kojeg uspostavlja Allah subhanahu wa ta'ala zakon, jer daje svakom njegovo pravo, a bori se protiv svakoga zla i protiv svake vrste nepravde. Zatim druga pouka i poruka iz ovog događaja, iz ovog velikog hadisa jeste, poslanik je primio objavu kad je navršio 40 svojih godina. I to je bio slučaj sa svim poslanicima. Svaki poslanik je primao objavu nakon što je dovršio i navršio svojih 40 godina. Zbog čega to? Zbog toga što je insan tada najpotpuniji i najzreliji i u psihičkom i u fizičkom smislu. I tada insan je najpotpunijeg razmišljanja i rezonovanja i donošenja odluka. I zbog toga što insan od 40. pa gore manje pravi greške nego kada je u mladosti. Zbog toga je Allah dželle ve ala odabirao poslanike i slao im objavu kada bi navršili 40 godina. Sa svakim poslanikom je tako bilo i sa Isa alejselatu vesselam. Nije tačno da je Isa alejselatu vesselam primio objavu prije 40. godine, kao kaže Imam Ibn Qayyim rahimehullahu ta'ala. Zatim, ovo je, draga moja braćo, jedna od stvari koje čine čovjeka da bude potpunog razuma i potpunog razmišljanja. Jer postoje 4, odnosno 5 stvari koje čine insana pametnim i potpunim u razmišljanju i donošenju odluka. Prva stvar jeste el-ilm, znanje, šerijatsko znanje, znanje o Allahu subhanahu wa ta'ala i znanje o njegovom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam, odnosno znanje o ovoj uzvišenoj vjeri. Što god više čovjek zna i poznaje Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru, sve više je obasjao svoje srce, dakle svjetlom, upute je svjetlom Allahu subhanahu wa ta'ala znanja. I insan koji ima šerijatsko znanje, koji poznaje vjeru, ispravnije gleda na događaje i na stvari koje se događaju oko njega. To je prva stvar, to jeste šerijatsko znanje, koje čini čovjeka pametnim i potpunim u razmišljanju i donošenju odluka i rezonovanju. Zatim druga stvar jeste el iman, vjerovanje. Draga moja braćo, vjerovanje u Allah subhanahu wa ta'ala i u poslanika sallallahu alaihi wa sallam je svjetlo. I to je ono čime Allah subhanahu wa ta'ala oživljava ljudska srca. Srce, draga moja braćo, bez vjerovanja u Allah subhanahu wa ta'ala je mrtvo. I pored toga što onaj insan koji ga nosi, živi i hoda fizički, međutim u suštini čovjek bez vjerovanja u Allah subhanahu wa ta'ala, on je mrtav, kako kaže Allah subhanahu wa ta'ala. I pitajte one među nama, jer imamo mnogo takvih koji su živjeli u džahilijetu, bez vjere u Allah subhanahu wa ta'ala, pa se nakon toga pokajali, kako se osjećaju, draga moja braćo. I oni će vam posvjedočiti da oni ne smatraju, dakle, životom uopšte ono što su živjeli prije prihvatanja za Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru, odnosno prije vjere, jer je to bio život, draga moja braćo, bez vjere i bez upute o Allaha subhanahu wa ta'ala i njegovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Zatim treća stvar koja čini čovjeka pametnim i razumnim i potpunim u razmišljanje jeste bulugu sin, dakle da insan dostigne i napuni određeni broj godina, to jeste 40 godina. To je jedna stvar koja čovjeka čini da razmišlja na ispravan način i da rezonuje na ispravan način. Zbog toga je baš Allah subhanahu wa ta'ala i poslanicima slao objavu kada bi napunili 40 godina. Šejh Abdul Karim al-Hudayr, jedan od velikih šejhova učenjaka u Saudijskoj Arabiji, tražio je šerijatsko znanje 40 godina. Za vrijeme svojih 40 godina nije držao nikakvih dersova, niti je pisao ikakvih knjiga, već je obilazio dersove kod učenih ljudi, sakupljao znanje, iščitavao literaturu kod svoje kuće, bilježio, zapisivao, skraćivao knjige i na taj način proveo svojih 40 godina. Kada je napunio svojih 40 godina, taj je šejh živ i danas živi u Saudijskoj Arabiji, u Rijadu, glavnom gradu Saudijske Arabije,
kada je napunio 40 svojih godina, otvorio se ljudima i otvorio se društvu, počeo je da drži drsove, počeo je da piše knjige. Subhanallah, i vallahi, našli smo ga i učenjaci svjedoče i potvrđuju da je prava enciklopedija i da je pun i prepun znanja. Od kako je počeo da drži drsove, ne prestaje sa tim. Cijelog ljeta drži seminar jedan za drugim. Kada završi seminar, nauči seminar u jednom gradu, čim završi taj seminar u drugom gradu, počinje sa drugim seminarom. Zatim počeo je da piše knjige i njegove knjige su na vrhuncu kvaliteta. Jedan od šehova i učenjaka i misionara u Srpskoj Arabiji, Nasir al-Umar, kaže, posjetio sam Abdulkerima Hudaira jedne prilike u njegovoj kući i uveo me u jednu prostoriju koja je bila prepuna knjiga sa svih strana. I ja sam mu rekao, maša Allah, imaš lijepu biblioteku, velika ti je biblioteka. A ovaj mu šeh odgovara, Abdulkerim Hudair, Allah ga sačuvao i pristina s njegovim znanjem, kaže, ovo su knjige koje ja redovno prelistavam i koje uvijek iščitavam i koje stalno obnavljam. Dakle, to su te knjige. A moja prava biblioteka je u drugoj sobi. Pa ga je uveo u jednu veću, još veću prostoriju koja je bila također prepuna knjigama. Kaže Nasir Omer, koji je jedan od velikih učenjaka šeha, kaže, vallahi, začudio sam se tom čovjeku. Zatim jedan od poznatih misionara koji drži drsove i na prostoriju Balkana, draga moja braćo, ne dozvoljava da mu se snimaju drsovi jer nije napunio 40 godina. Kaže, kada napuni 40 godina, inšallahu ta'ala, dozvolit ću da se snimaju moji drsovi i počet ću, inšallahu ta'ala, i da pišem naučna djela i da pišem naučne članke i makalate, odnosno članke i tekstove. Zbog čega? Zbog toga što insan, draga moja braćo, nakon 40 godina manje griješi i pametniji je i odlučniji je i manje je mogućnost da pogriješi nego kada je insan mlad. Zatim, sljedeća stvar koja čini čovjeka pametnim i razumnim i potpunim u razmišljanju jeste etteđarub, a to je iskustvo. Iskustvo je nekada važnije od teoretskog znanja. Zbog toga mi treba da se okoristimo od iskustva, od iskustava ranijih generacija koje su bile prije nas. Jer iskustvo starih i prijašnjih generacija ti skrati vrijeme, iskratiti put i uštediti mnogo vremena. Iskustvo, draga moja braćo, nam kaže da onaj ko se drži islama, on će biti uvijek gornji, on će biti pobjednik. A onaj koji se ne drži islama, onda će pobjeda pripasti onome koji je jači. Stvarnost i historija islama, odnosno historija ovog umeta Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam nam svjedoči tome. Kada su se muslimani držali Allahove subhanahu wa ta'ala vjere, kada su prihvatili vjeru onako kako im je Allah naredio i njegov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, oni su za nekoliko decenija nakon smrti poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam raširili i proširili ovo svjetlo i ovu uputu i ovu blagodat koju imaju kod sebe na svim kontinentima svijeta. I za nekih 80 godina poslije smrti poslanika sallallahu alaihi wa sallam, znate li dokle su stigle muslimanske vojske? Na nekoliko kilometara udaljenosti od Pariza, Španija je već bila potpunosti islamska. Postojala je mogućnost da muslimani osvoje cijelu zapadnu Europu, zatim Balkan, istočnu Europu i tako dođu do Konstantinopolisa, odnosno do Istambula, čije je osvajanje Muhammed sallallahu alejhi ve sellem obavijestio. A kada je to bilo? To je bilo, draga moja braćo, kada su namjesnici i vođe muslimana bili ljudi kojima je bio cilj da prošire muslimansku teritoriju, odnosno da prošire šerijatsko znanje, da znanje ovoj vjeri prošire na sve ljude. To im je samo bio cilj. Nije im bilo važno ko je na čelu, ko je glavni, ko ima funkcije, jer važno je samo da ih obavlja onaj koji to zaslužuje i važno je da taj koji je na tim funkcijama radi u korist Allahove subhanahu wa ta'ala vjere i u korist svih muslimana. Međutim, kada su došli nakon toga ljudi koji su se borili za svoje lične interese i koji su se borili za svoje pleme i za svoj narod, onda je Allah subhanahu wa ta'ala ponizio muslimana. I kada su muslimani ostavili vjeru, Allah jalla wa ala je ponizio i rasparčao mnoge državice i na mnoge narode i frakcije. I to je današnji hal, draga moja braća muslimana, nakon što su ostavili Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru. To je iskustvo. Iskustvo nam govori, kada se prihvatimo vjere, bit ćemo napredni, bit ćemo gornji, bit ćemo pobjednici u svim segmentima života i bit ćemo razvijeni u svakom pogledu. Međutim, kada ostavimo vjeru, iskustvo i citati iz Kur'ana i hadisa nam govore, draga moja braćo, da ćemo biti poniženi, zato uzmemo pouku iz toga. Zatim, peta stvar koja čini čovjeka, draga moja braćo, pametnim i potpunim u razmišljanju jeste šura, odnosno savjetovanje. Savjetovanje sa ljudima
sa učenim ljudima, sa učenijim i manje učenijim ljudima. Savjetovanje je veoma važna stvar u islamu. Zbog toga Allah subhanahu wa ta'ala naređuje poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam, naređuje mu savjetovanje. Pa kaže, وَشَاوِرْهُمْ فِي الْأَمْرُ i savjetuj se sa njima u dunjaločkim i vjerskim pitanjima. Zatim Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu opisuje ljude, dobre svoje robove, pa kaže, وَأَمْرُهُمْ شُرَا بَيْنَهُمْ i oni se međusobno savjetuju. Savjetuju se u dunjalučkim i vjerskim pitanjima. I ono što je najkorisnije za cijelu zajednicu, onda oni donose odluku i to sprovode u svoju praksu. Zatim cijelu suru, cijelo poglavlje u Kur'anu Allah subhanahu wa ta'ala je nazvao Ešura, savjetovanje. I draga moja braćo, kada god vidiš čovjeka da se ponosi samo svojim mišljenjem i da poštuje samo svoje mišljenje i da ne uvažava druge, znaje da taj čovjek nije upućen i da nije dovoljno pametan. A kada god vidiš čovjeka da se savjetuje sa ljudima i da uzima, razmjenjuje iskustvo i mišljenje sa ostalim ljudima, makar oni bili na manjem rangu od njega, znaje da je taj čovjek upućen i znaje da je taj čovjek izuzetno pametan. Da navedim ukratko ovih pet stvari koje čine čovjeka razumnim, odnosno potpunim u razmišljanju i u rezonovanju. Prva stvar jeste šerijatsko znanje, druga stvar jeste iman, vjerovanje u Allaha subhanahu wa ta'ala, treća stvar jeste da insan navrši 40 godina, četvrta stvar jeste teđaru, odnosno iskustvo, i peta stvar jeste savjetovanje sa drugim. Zatim, kao što ste vidjeli, draga moja braćo, na koji način Džibril alejhi salatu vesselam po prvi put se susreo sa Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem. I kako je tekao taj prvi, dakle, susret između Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i Džibrila alejhi salatu vesselam. Dakle, veoma strašan događaj, veoma čudna stvar i strašan događaj za Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Zato to mi koje je bilo to čudno i strašno da se Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem prestravio i uplašio. Kako smo vidjeli iz navedenog hadisa, zar nije mogao Allah subhanahu wa ta'ala, zar nije bio Allah subhanahu wa ta'ala kadar da učini da Džibril dođe Muhammedu sallam na lijep način i da mu kaže, ja sam melek Džibril, poslan od Allaha subhanahu wa ta'ala i naredio mi je da ti prenesem govor koji sam čuo od njega i objavu koju sam čuo od njega, da pozivaš ljude u to i ti si Allahov poslanik, Allah te je odabrao za svoga poslanika. Zar nije to mogao Allah subhanahu wa ta'ala da bude, da učini da bude na taj način? Nema sumnje da Allah subhanahu wa ta'ala mogao. Međutim, ovaj žestok nastup Džibrila alejhi salatu vesselam ima svoje mudrosti i pouke. Koje su to mudrosti i pouke? Prva pouka koju kažu islamski učenjaci jeste da bi Allah subhanahu wa ta'ala ukazao na važnost ove vjere, na veličinu ove vjere. Jer ono, draga moja braćo, u što se uđe lahko, bez poteškoća i bez muke, također se izlazi i napušta se lako. Svaka ideologija koja se prihvata na lak način i ulazi se u nju na lak način, također se izlazi na lak način. Međutim, ono u što se uđe sa teškoćom, sa mukom, sa naporom, također se teško izlazi. Insan bude čvrst i ustrajan u tome, odnosno na tome. Takav je slučaj sa islamom. I vidite ashabe, drugove poslanika Muhammeda koji su primili islam u Mekki, u mekanskom periodu, vidjet ćeš ih, draga moja braćo, da se nikada nisu pokolebali u svome vjerovanju. Zbog toga što su u najtežim uslovima i okolnostima prihvatili islam, kada je bilo patnja, kada je bilo mučenje i proganjanje muslimana, oni su prihvatili islam i prekalili se u tim situacijama i u tim događajima. I oni nikada se nisu pokolebali. Međutim, ljudi koji su prihvatili islam lahko, kada je arapski polotok postao pod zastavom islama la ilaha illallah, kada je arapski polotok Muhammed sallallahu alejhi ve sellem osvojio, dakle, skoro su sva arapska plemena ušla u Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru. Oni su također, mnogi od njih su lahko izlazili iz Allahove subhanahu wa ta'ala vjere. I tako ćeš vidjeti nakon smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem, mnogi su se odmetnuli od vjere. Dakle, to su oni novopečeni muslimani. Međutim, Ebu Bekr, Omer, Osman, Alija, Ibn Abbas, Ibn Mes'ud, nikada se nisu pokolebali do svoje smrti. Zbog toga što su prihvatili teško islam, u teškim situacijama, u teškim uslovima. I to je pouka ovog događaja. Allah Džošanu je htio poslaniku sallam da ukaže važnost ove vjere, da ova vjera nije lahka, da ova vjera treba ustrajnost i treba sabur i treba snage, draga moja braćo. Zatim, neki islamski učenjaci kažu da Allah subhanahu wa ta'ala na ovakav grub način Džibrila alejhi salam prihvatanje, stezanje i prekrivanje Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, htio je na taj način da pripremi Muhammeda s.a.v. za veoma važan zadatak, najteži zadatak, a to je nošenje poslanstva i nošenje poslanice ljudima od Allaha subhanahu wa ta'ala i popravljanje, dakle, uspostavljanje reforme u cijelom čovječanstvu, što je Muhammed s.a.v. također to i uradio i sproveo, jer to je, draga moja braća, veoma težak zadatak. I Allah šanu je htio da kaže Muhammed s.a.v. da to nije lahk zadatak i da ono što će ti dolaziti je veoma težak i odgovoran zadatak.
Zatim neki islamski učenjaci kažu da je Allah subhanahu wa ta'ala na ovaj način htio da ukaže Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem na veličinu onoga što će mu se objavljivati od Kur'ana. Dakle, tu će biti naredbe, tu će biti zabrane, tu će biti naredba da se suprotstavi cijelom čovječanstvu i poziva Allah subhanahu wa ta'ala vjeru. Kao kaže Allah subhanahu wa ta'ala, inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Mi ćemo ti spuštati težak govor, mi ćemo ti objavljivati težak govor. Govor koji traži, draga moja braćo, napor, žrtvovanje. I to je poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem i uradio i tako je postupio, a također i njegovi ashabi. Sljedeća pouka i poruka jeste iz ovog hadisa i velikog učestvenog hadisa jeste Resulullah sallallahu alejhi ve sellem se uplašio, kao što smo vidjeli, jel te? Zar se nije uplašio Resulullah sallallahu alejhi ve sellem? Jeste. I to ukazuje da se poslanik nije nadao da će mu Allah objaviti knjigu. Nije znao da će mu Allah subhanahu wa ta'ala spustiti i objaviti knjigu. Kao kaže Allah subhanahu wa ta'ala, وَمَا كُنْتَ تَرْجُوا يُلْقَ إِلَيْكَ الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِ وَمَا كُنْتَ تَرْجُوا يُلْقَ إِلَيْكَ الْكِتَابُ وَلَكِنْ رَحْمَةً مِنْ رَبِّكَ. Nisi se nadao da će ti biti spuštena knjiga, ali iz milosti gospodara tvoga prema tebi mi ti objavljamo ovu knjigu, kaže Allah subhanahu wa ta'ala. Zatim ovo je dokaz, draga moja braćo, da je to objava od Allaha dželle ve ala i da nije to inspiracija koju je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kojom je inspirisan i koju je doživio u sebi i koju je poslije prenosio i pozivao ljude u to. Jer orientalisti, nevjernici, draga moja braćo, postoji, orientalizam je nevjernički pokret za borbu koji se bavi izučavanjem islama da bi se borio protiv islama. I oni izučavaju u njihovim svjetskim nevjerničkim metropolama kao što je London i ostale, izučavaju Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru i život poslanika sallallahu alejhi ve sellem i pokušavaju da ubacuju sumnje u životopis poslanika sallallahu alejhi ve sellem i u njegovu vjeru koju on donio. Između ostalog su rekli, to nije objava od Allaha subhanahu wa ta'ala. To je ono što je govorio, to je inspiracija. Dakle, proizvod njegovog dugogodišnjeg razmišljanja o Allahu subhanahu wa ta'ala. Šta oni hoće na taj način? Na taj način hoće da kažu da Kur'an je govor Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. A Muhammed je čovjek kao i ostali ljudi. A zbog toga nije dostojno da se utiže taj govor Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem na stepen iznad govora ostalih ljudi. I na taj način će da sruše vjeru, dakle, muslimana koja je od Allaha subhanahu wa ta'ala. Njima je cilj da dokažu da Kur'an je od Allaha subhanahu wa ta'ala. A ovo je dokaz da je baš od Allaha subhanahu wa ta'ala. Jer poslanik se uplašio, da je to bila inspiracija, ne bi se uplašio. Čovjek se inspiriše, doživi nešto, dosjeti se nečega, nema čega da se plaši. Međutim, Džibril je došao i poslanik je to primio iz savana, dakle, od nekog drugog, to jeste od Allaha subhanahu wa ta'ala meleka, Džibril alejhi salatu vesselam. Zatim, sljedeća pouka i poruka jeste iz ovih ajeta koje Allah subhanahu wa ta'ala objavio prvi put poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem i prve ajete koje objavio Allah subhanahu wa ta'ala poslaniku, kaže li se Allah subhanahu wa ta'ala iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Uči, čitaj u ime gospodara tvoga koji stvara, odnosno čitaj tražeći pomoć od gospodara tvoga koji stvara i tražeći pomoć od imena i svojstava gospodara tvoga koji stvara. Ovdje nas poslanik sallallahu alejhi ve sellem i Allah dželle šanuhu uči da insan uvijek traži pomoć od Allaha subhanahu wa ta'ala. Bez obzira bili to mali ili veliki poslovi. Jer Allah subhanahu wa ta'ala voli kada se moli i poslanik sve kaže fe i veste ante feste im billah. I kada tražiš pomoć od nekoga, traži pomoć od Allaha subhanahu wa ta'ala. Jer draga moja braća, ukoliko je, bez obzira koliko je velik i težak posao i zadatak, ukoliko ti Allah subhanahu wa ta'ala olakša da ostvariš i završiš taj zadatak i taj posao, onda sigurno ćeš ga završiti. Međutim, ukoliko ti Allah subhanahu wa ta'ala ne bude želio da završiš i da izvršiš neki zadatak i neki veliki posao, dakle, nećeš ga završiti bez obzira koliko bio on neznatan, dakle, ili mali. Zbog toga je Allah subhanahu wa ta'ala i poslanik sallallahu alejhi ve sellem učili su, dakle, ashabe da moli Allah subhanahu wa ta'ala za sve, da sve potrebe traže od Allah subhanahu wa ta'ala. Toliko, inša Allah ta'ala, za večeras molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas uput, inša Allah ta'ala ćemo nastaviti sa ovim poukama i porukama, nadam se, inša Allah ta'ala, da su bile korisne i molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas okoristi od ovoga. Naša posljedna doba jeste, alhamdulillahi rabbil alamin, neka je blagoslov i selam na poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Assalamu alejkum.